više nego riječi, ako se uzme da danas u svijetu ima 22.000 pravilnika među narodima iz 44 zemalja, da recimo mora se to vidjeti u pravim proporcijama. Ako u jednoj Poljskoj je bilo 2.300.000 Židova i ima 6.000 pravednika, a u Hrvatskoj je bilo 25.000 Židova i ima 104 pravednika, onda je Hrvatska na jednom lepom mjestu i mislim možda ušla je u familiju pravednika sveta, što je meni naročito drago.